Do kraja ove godine MUP Republike Srpske će dobiti 5 oklopnih kolosa na točkovima, a nastavak isporuke se očekuje i u narednoj 2020. godini. U svetu vlada veliko interesovanje za nabavku ovog vozila, a sa pojedinim afričkim zemljama su sklopljeni i kupoprodajni ugovori. Za Despot je zainteresovana čak i Ruska federacija, koja je jedan od svetskih lidera kada je u pitanju proizvodnja višenamenskih mobilnih oklopnih platformi. Kompanija Tehnički remont Bratunac isporučit će sutra Ministarstvu unutrašnjih poslova Republike Srpske dva višenamenska oklopna vozila Despot, koja ulaze u redovnu upotrebu policije, rekao je Srni, direktor i većinski vlasnik Tehničkog remonta Bratunac, Slavenko Ristić. On je istakao da je to veoma značajna referenca za kompaniju, te da su zahvaljujući saradnji sa MUP-om Srpske i uspjeli da realizuju ovaj projekat. Ristić je rekao da će vozila Despot za MUP Srpske biti 30% jeftinija nego za ostale kupce na tržištu, jer je Tehnički remont Bratunac i uspeo da proizvede ovaj oklopnjak kroz inženjering i saradnju sa MUP-om Republike Srpske i na osnovu njihovih potreba. Prema njegovim rečima, to što će vozila Despot biti u vlasništvu MUP-a Srpske otvara vrata kompaniji za saradnju i sa drugim zemljama. Ristić je dodao da je zvanično dogovorena prodaja 5 vozila Despot Namibiji, da je Rusija iskazala interesovanje, kao i Izrael sa kojima su u toku pregovori, te Tanzanija i Gana. Despot sa svojim pogonom na sva 4 točka pripada kategoriji savremenih oklopnih vozila, namenjenih izvršavanju vojno-policijskih zadataka. Osnovni koncept vozila bazira se na višenamjenskoj šasiji sačinjenoj od savremenih sklopova pogona i prenosa snage, te nezavisnom sistemu oslanjanja koji omogućava visok stepen pokretljivosti u svim terenskim i vremenskim uslovima. Vozilo se može koristiti za patrolne i izviđačke misije, kao komandno vozilo za prevoz i podršku jedinica za specijalne operacije protiv terorističku borbu, protiv oklopnu borbu, kontrolu granica i teritorije, za osmatranje, kao sanitetsko vozilo i drugo.